Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovo je jedan vanredni video, kao što ste vidjeli u uvodu. Upravo sam uradio update na svom iPhoneu. U mene inače, kao što sam vam već pričao, znači na beti sam verziji na 15 i čekam ono kao developerujem tu verziju. Dok zvanična ne izađe u oktobru mjesecu sa iPhoneom 12s ili sa 13-kom. O čemu se radi? Radi se o tome, vjerovatno gledali ste u vijestima da je predsjednika Macrona, da su ga neki Marokanci hakovali preko Pegasusa prije ne znam koliko dana. Šta je Pegasus? Pegasus je program od Mossada. Mossad je kupio od neke kompanije program i taj program je znači za prisluškivanje. Šta se dešava? Dešava se da je taj program došao na crno tržište. Ja sam danas baš istraživao, išao sam na Deep Web i na Deep Webu ga možete kupiti za 500 eura. Sve kompanije su u panici. Apple je isto u panici. Zašto? Prošle sedmice su izbacili zvaničnu verziju 14.7 da bi odmah 7 dana poslije toga izbacili ovaj patch fix. Znači izbacili su 14.7.1. Baš zbog tog Pegasusa da bi zaštitili svoj sistem, da bi zaštitili message, da bi zaštitili poruke, da bi zaštitili sve. Šta se još dešava? Dešava se da u današnjem danu, ne znam ako ste korisnici isto Google Drive-a, mogli ste vidjeti da je danas urađen na Google Drive, ja sam dobio e-mail, još moji par prijatelja je dobilo e-mail, da su urađene neke sigurnosni update, znači sigurnosna ažuriranja. I mada to Google neće objaviti, ali ja mislim da su i oni bili hakovani od strane nekoga, možda su im, ne znam, vjerovatno su im ukrali neke podatke, tako da su oni uradili taj sigurnosni update, znači za Google Drive, jer puno ljudi znači drži svoje podatke na Google Drive-u. Isto tako dobio sam informaciju iz par izvora, čak i od jednog izvora, od mog dobrog prijatelja iz Njemačke koji radi za jednu veoma jaku kompaniju, on je u IT industriji, i dobili su e-mail odmah jutros da se svi sistemi moraju updateovati. Krenuvši od računara, Apple uređaja, svega. Jedino što je još nepoznanica ostala, a to je da li je izašla ta sigurnosna zakrpa za Android, to još ne znamo. Tražio sam po internetu, još nema nigdje da je neki izašao sigurnosni update, ali za Apple znam 100%, zato što su prije 7 dana, eto pogledali ste u početku videa, prije 7 dana su dali zvanični software 14.7, odmah su izbacili 14.7.1. I pošto ja nisam na tom zvaničnom softveru, ja sam na 15. Čak su i nama izbacili beta 4 da bi znači pokrpili tu rupu za Pegasus. U biti on se zove Pegasus. Uglavnom, obratite pažnju, sad na ovim novim mobitelima imate lampice pored kamera. U slučaju ako ne koristite mobitela, lampica da vam gori, vjerovatno vam je neko upalio kameru, ali većinom taj program se koristi za prisluškivanje, za krađu podataka, za krađu kontakata. Naprimjer, bila je jedna aplikacija koja se zove Club Hub, koja je bila samo na Apple-u, na Apple uređajima, znači mogli su je samo korisnici iPhone-a koristiti. Ona je bila na principu Twittera, ja mislim čak i da je Twitter uložio neku lovu u njega. Ta aplikacija je isto bila hakovana pravo preko Pegasusa. Uzimali su ljudima kontakte, krali su kontakte, ko zna šta su radili još. Zato vas molim, eto, obratite pažnju, ako ste Apple korisnici, uradite odmah ovaj update novi koji je izašao. Obratite pažnju, pazite, za Android još nemam nikakvih informacija šta se dešava. Samo sam vidio da je Google danas updateovao Google Drive i to je to što se tiče Androida, što se tiče Google-a. Pratit ćemo sljedećih dana situaciju i javljam vam se sa novim vijestima. Pozdrav, voli vas vaš geek. Ako vam se svidio video, obavezno ostavite like i subscribeujte se na kanal. Ćao!